Najavljen je referendum u Republici Srpskoj o sudu i tužilaštu BiH je kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovo je zaključak Upravnog odbora Savjeta za implementaciju mira nakon dvodnevnog zasjedanja u Sarajevu. Ipak, ruski ambasador u BiH, Petar Ivancov, ne misli tako, zbog čega je izdvojio svoje mišljenje. Idemo do istočnog Sarajeva. Sanja, politički direktori PIK-a razgovarali su o aktuelnoj situaciji u svjetlu nedavne odluke Ustavnog suda BiH. Da, ambasadori Francuske, Italije, Japana, Kanade, Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije, Velike Britanije te Evropske unije i organizacije Islamske konferencije koju predstavlja Turska ocijenili su da je situacija u Bosni i Hercegovini 20 godina nakon Dejtona dobra, ali da najavljeni referendum u Srpskoj nikako nije dobar. Potvrdili su da se odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o neustavnosti 9. januara kao Dana Republike mora provesti, ali nisu dali odgovor zašto su i 20 godina nakon potpisivanja mirovnog sporazuma strane sudije i dalje u Ustavnom sudu BiH. Prilog ima Gvozden Šarac. Upravni odbor Savjeta za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini ponovo je osporio pravo Republici Srpskoj na referendum o sudu i tužilaštvu BiH. Gotovo identičan zaključak PIK-a kao i prije 5 mjeseci da najavljeni referendum predstavlja kršenje Dejtonskog sporazuma. Upravni odbor PIK-a je istakao svoje nedvosmisleno opredjeljenje za očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine u skladu sa međunarodnim pravom, naglašavajući da prema mirovnom sporazumu entiteti nemaju pravo na odcjepljenje od Bosne i Hercegovine. Novinarsko pitanje zašto PIK potencira da entiteti nemaju pravo na odcjepljenje kada se u referendumskom pitanju o sudu i tužilaštvu BiH nigdje ne spominje odvajanje Republike Srpske od Bosne i Hercegovine, zbunilo je novoimenovanog zamjenika koji je prepustio mikrofon visokom predstavniku. Ako bi taj referendum bio uspješan da o pravosuđu, onda bi se Republika Srpska odvajala na pravosudnom području. U komunikeu Upravnog odbora Savjeta za provođenje mira u BiH naglašeno je da su odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine konačne i obavezujuće. Nesporazumi, kako su nazvali proglašenje neustavnim 9. januara kao Dan Republike, poručuju treba rješavati unutar postojećeg ustavnog okvira, istog onog u kojem 20 godina nakon Dejtona sjede strane sudije u Ustavnom sudu BiH. Njima je produžen mandat jednoglasno. 5 godina posle isteka mandata, ja ne znam kad su počeli mandat i mogu da vas zovem kasnije. Ja, ali to su tehnički detalji. Zatečen i neuvjerljiv, Incko nije znao ili nije htio da objasni ko je, kada i na osnovu kojeg zakona produžio mandat stranim sudijama Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, koji su presudili da je član 3b zakona o praznicima Republike Srpske neustavan i da ga treba usaglasiti sa Ustavom BiH. Ta odluka se još redigira, ona još nije publikovana. Ono što je publikovano vjerojatno je neki Wikileak ili nešto slično. Da? Ruska federacija nije podržala zaključke PIK-a u vezi referenduma i Ustavnog suda BiH. Upravni odbor Savjeta za implementaciju mira u BiH pozvao je na provođenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u vezi izbora u Mostaru i pozdravio napredak u knjiženju vojne perspektivne imovine.